Ono što smo danas imali priliku da čujemo ovdje u Briselu, dakle u sedištu Evropske komisije, jeste da je Evropska komisija dala predlog Evropskom parlamentu i zemljama članicama, dakle da uvedu bezvizni režim, odnosno viznu liberalizaciju za Tursku, Kosovo, Gruziju i Ukrajinu, dakle za građane tih zemalja. Ono, kada je Turska u pitanju, to jeste bilo već očekivano, kao što znamo još u martu ove godine dogovor između Evropske unije i Turske o zaustavljanju tog priliva ilegalne imigracije, dakle najviše iz Sirije, obuhvatao i ovu tačku, dakle ubrzanja vizne liberalizacije za Tursku. To se sada i dogodilo, dakle bar prvi korak. Evropska komisija kaže da je od 72 tačke koje su bile postavljene Turskoj kao uslovi za viznu liberalizaciju, Turska impresivnim, kako je ovdje rečeno u Briselu, dakle impresivnim radom uspjela brže nego što je očekivano da ispuni većinu tih uslova. Ostalo ih je još 5. U pitanju je suzbijanje korupcije, dakle saradnja sa Europolom, zaštita, odnosno standardizacija zaštite podataka, kao i revizija zakona, dakle, o borbi protiv terorizma. Međutim, ovdje u Europskoj komisiji kažu da oni očekuju da će Turska, ukoliko nastavi sa ovako intenzivnim radom, to uspjeti da ispuni do juna, kada se očekuje, dakle, da će Savet Evropske unije doneti i konačnu odluku o viznoj liberalizaciji, dakle, za Tursku. Mnogi govore o tome da je u pitanju zapravo ustupak Turskoj, upravo zbog ove velikog problema koji Evropska unija ima sa migrantskom krizom i gdje Turska može da pomogne. Međutim, u Europskoj komisiji kažu da u pitanju neće biti prečica i da Turska, dakle, mora da završi posao koji joj je ranije bio postavljen. Kada je sa druge strane Kosovo u pitanju, imali smo priliku da čujemo već i komesara Hana, koji je pohvalio, kako je rekao, reforme Kosova i kako je rekao da je ovaj predlog zapravo nagrada za dobar rad u oblasti reformi na Kosovu. Komesar Avramopoulos je rekao da je konkretno u pitanju rad, dakle, na vladavini prava u toj oblasti. Za Kosovo se očekuje da ispuni još dva uslova, to su ratifikacija razgraničenja sa Crnom Gorom, kao i jačanje, dakle, borbe protiv korupcije i kriminala. Ono što ovdje u Briselu kažu jeste da oni ne znaju da li će zapravo ta vizna liberalizacija Turske, koja se očekuje već krajem juna, biti također u isto vreme kada je liberalizacija za Kosovo. To je konkretno pitanje bilo postavljeno, međutim izbjegnuto je ovdje u Briselu, dakle, da se odgovori kada će konkretno doći do vizne liberalizacije za Kosovo. Međutim, komesar Han je izjavio da on očekuje da će već tokom ove godine, dakle, građani Kosova moći da putuju bez viza u zemlje šengenske zone. Ono što smo imali priliku da čujemo, ono što smo imali priliku također da čujemo ovdje u Briselu, jesu i pitanja na koje su također ostala bez odgovora, a to je kako će građani Kosova, dakle, i bez viza ulaziti u zemlje šengenskog prostora, kao što je recimo Španija, Slovačka, koje nisu priznale Kosovo niti priznaju kosovske pasoše.